Zbog nedovoljne naplate mesečnih potraživanja i daljeg nagomilavanja duga, elektrodistribucija sve češće pribeže prinudnoj naplati i isključenju neredovnih platiša sa elektromreže. Isključenja nisu pošteđeni ni potrošači u Raški, koji imaju nagomilana dugovanja. Vanredne ekipe elektrodistribucije će do kraja meseca sprovesti još jednu intenzivnu akciju prinudne naplate i isključenja sa mreže. U toku meseca imamo očitavanje potrošača, pa podelu računa, pa onda potrošači koji su redovni platiše plate svoje obaveze da bi ostvarili popust od 5%. I sad na kraju ostaju ovi potrošači koji su neredovni platiše i onda eto nalog stiže iz preduzeća da se malo eto obratimo preko naših sredstava informisanja da te potrošače i zamolimo i da kažemo u kakvo stanje prestoji sa zadnje ove dekade u mesecu. Naime, mi smo pre dva dana poslali vama tamo tekst saopštenja iz naloga od Elektrosrbije privrednog društva i tu u tom saopštenju je rečeno da svi neredovni platiše će bez ikakve dalje opomene biti isključeni sa mreže. Dobar deo potrošača iz kategorije domaćinstava redovno izmiruje svoje obaveze, međutim nije zanemarljiv ni broj onih koji imaju dugovanja veća od 5, 20 pa i 30 hiljada dinara. Mi imamo ukupno potrošača oko 16 hiljada. Od tih potrošača znači imamo 6500 redovnih platiša i ti potrošači ostvaruju popust od 5%, to negde na ukupnoj masi potrošača to je oko 39,52%. Onda imamo sljedeće ovako da nazovimo redovne platiše koji u toku mjeseca za mjesec izmiruju obaveze i tih potrošača je negde oko 33 do 35%. Znači ni ti potrošači do 5000 neće biti predmet udarne naplate i prinudne naplate. E onda su svi ti drugi potrošači od 5000 pa na gore predmet prinudne naplate. Ukupno sad dugovanje u domaćinstvu je 150 miliona i 700 hiljada dinara. To je dosta veliki dug obzirom na strukturu naših potrošača i da smo eto bili sad u ovom zimskom periodu kada je i potrošnja električne energije bila dosta veća. I to dugovanje je negdje preko 5 mjesečnih januarskih faktura, kad je bila mjesečna faktura 34 miliona za kategoriju potrošnje. Elektrodistribucija je i ranije apelovala na potrošače sa velikim računima da se obrate nadležnima u cilju reprogramiranja svog duga. Ova opcija i dalje je otvorena i može znatno da pomogne građanima da izađu iz problema velikog duga. Mi njih pokušavamo da privedemo jednom reprogramu. Znači od njihovog dugovanja koliko mada ima tu mnogo i potrošača koji su i tuženi i čekaju se ta sudska rešenja i o tom pravnici će reći svoje. Ali ovi potrošači, mada i ti potrošača ima koji su i utuženi, ništa ne smeta da se jave za reprogramiranje duga jer samim tim bit će im jedna lakša okolnost na sudu. Kako ističe gospođa Čitlučanin, nagomilavanje dugovanja direktno dovodi do ugrožavanja poslovanja preduzeća, zbog čega posljedice mogu trpeti i potrošači koji redovno izmiruju svoje obaveze. Znači od ponedeljka imamo intenzivnu prinudnu naplatu. Što znači to intenzivna? Intenzivna je zato što su povećan broj ekipa i poveća i u tim nalozima koji budu bili, znači tu nemamo drugu mogućnost, ili ćemo da naplatimo dugovanje ili da isključimo potrošače sa mreže.